Dobro večer, poštovani gledalci i slušalci. Afera respiratori. Počelo je suđenje optuženima. Nisu krivi. U glas su svi izgovorili. Prvo optuženi Novalić Fadil, hoćete ustati? Da li ste razumijeli optužnicu, imali ponovo potrebe dokaze, sve ste imali vremena da pregledate. Dobro, hvala. Drugo optuženi, Fahrudin Solak, isto pitanje. Razumio, pregledao, u redu. Hvala. Treći optuženi, Fikret Hodžić. I kao zakonski zastupnik pravnog lica. Hvala. Peta optužena. Razumjela. Nakon što su se izjasnili da razumiju optužnicu, svi pojedinačno su se izjasnili o prihvatanju krivice za krivična djela koja im se stavljaju na teret. Prvo optuženi, hoćete ustati? Jeste danas sposobni da se izjasnite o krivnji, psihički ste sposobni, nemate nikakvih ovih, što sam navela sad, uticaja, kako se izjašnjavate? Nisam kriv. Dobro, hvala, možete sjest. Drugo optuženi, Fahrudin Solak, vi ste danas isto psihički sposobni? Da, sposobni. Kako se izjašnjavate? Nisam kriv. Dobro, hvala. Treći optuženi, jeste vi psihički sposobni, niste ništa uzmali, kako se izjašnjavate? Nisam kriv. Četvoro optuženih i pravno lice Srebrena Malina negirali su krivicu za krivična djela zloupotreba položaja ili ovlasti, udruživanje radi činjenja kaznenih djela, pranje novca, krivotvorenje službenih isprava i poslovnih knjiga, ali i za krivično djelo nesavjestan rad u službi. Advokatica federalnog premijera Novalića izjavila je da će odbrana iznijeti svoje dokaze, te da se od ovog slučaja pravi slučaj sa Nader. Potpuno sam ubjeđena da je ovaj predmet rezultat onoga što su sami tužioci nazvali medija plana. Vidjet ćete, bit ćete svjedoci i ja vas pozivam da pratite ročišta, da pratite iskaze, da pratite dokumentaciju. Vidjet ćete da ono što oni prilažu kao dokaze ne pokazuje ništa drugo nego nastojanje da se u jednoj teškoj situaciji kupe respirator. Vidjet ćete da dokazi pokazuju da se dešavalo nešto potpuno drugo iza scene. Naravno, ovdje ne aludiram na NN osobe i tako dalje. Tužilaštvo je tačno znalo šta se dešava iza scene. Međutim, vjerovatno odgovara da se ovdje u Bosni i Hercegovini napravi slučaj Sanader. Duboko sam uvjeđena u ovo što govorim, da dokazi ne slijede činjenični opis optužnice. Ovo će definitivno biti dug sudski proces, pošto je predloženo dosta svjedoka od strane tužilaštva, dosta materijalne dokumentacije, a tek iza toga odbrana dolazi na red sa svojim dokazima, tako da ćemo sve u tom trenutku i da kažemo. Imate li neki broj koliko bi moglo biti svjedoka? Jel mislite za odbranu ili? Ukupno. Tužilaštvo je dosta svjedoka predložilo, to ste vidjeli u optužnici, a mi još nismo definisali koji će to biti broj. Više ništa ne zavisi od Srebrne Maline, sada je sudski proces u toku, tako da sa respiratorima Srebrna Malina u ovom trenutku nema ništa. Optuženi Fadil Novalić, Fikret Hodžić, Fahrudin Solak i Jelka Miličević sa terete da su nabavili 100 respiratora ACM 812A po uvećanim cijenama, pri čemu se isporučeni respiratori ne mogu koristiti u svrhe radi kojih su nabavljeni. Dok se optuženi izjašnjavaju o krivici, Federalna uprava civilne zaštite sad je u potrazi za novom firmom koja će verifikovati respiratore nakon isteka ugovora sa firmom Verlab. Da se respiratori ne mogu koristiti u svrhe zbog kojih su nabavljeni, kako se to navodi i u optužnici, dokazao je i Verlab koji je bezuspješno pokušao verifikovati respiratore za koje se ustanovilo da odstupaju od zadatih parametara, te da potencijalno mogu imati fatalne posljedice po zdravlje pacijenata. U novom tenderu koji je raspisan za zakonsku verifikaciju, Federalna uprava civilne zaštite nudi 40.000 konvertibilnih maraka potencijalnom ponuđaču. U Bosni i Hercegovini postoje svega dvije firme koje su ovlaštene za verifikaciju respiratora, jedna iz Sarajeva, a druga iz Banja Luke. Dok se čeka izbor firme koja će izvršiti verifikaciju, respiratori i dalje skupljaju prašinu u skladištima bolnica kojima su isporučeni. A da biste u potpunosti shvatili razmjere afere respiratori, dovoljan je dokaz da su oni
hitno nabavljeni u aprilu prošle godine i da ni 10 mjeseci nakon nabavke nisu stavljeni u funkciju. Toliko o hitnosti, toliko o neophodnosti, a afera još nije ni gotova.